Saobraćajno preduzeće Lasta spremno dočekuje predstojeće hladne dane. Naime, sve tehničke pripreme vozila za zimske uslove na putu su već obavljene, tako da su svi autobusi Laste spremni, uprkos činjenici da su najviše dnevne temperature nešto više nego što je uobičajeno za polovinu novembra. Priprema vozila za zimu je već standardna, znači dugi niz godina. Lasta uvek spremi svoje vozilo za zimu na vreme, tako da i ove godine vozni park je u potpunosti spreman za i najekstremnije uslove saobraćaja. Znači, formiran je zimski štab kao i prethodnih godina, tako da mogu reći da smo potpuno spremni za obavljanje saobraćaja i ovim zimskim uslovima. Kada je reč o tehničkoj pripremi, obavljene su sve popravke i preduzete sve mere da se spreče neke neočekivane situacije u saobraćaju. Priprema vozila za zimu prevashodno podrazumeva znači neke tehničke uslove, neke posebne znači zahteve u smislu fluida, agregata na vozilu, pneumatika, provere ispravnosti grejanja, tako da kažem da su to već neke standardne i poznate stvari. Pogotovo da kažem, tu bih također napomenuo da su zaposleni u tehničkom održavanju Lasta Obrenovac i prethodnih godina i ove pokazali vrlo veliku svest o značaju svih tih pripremnih radnji. Mogu reći da smo se na vreme i u potpunosti spremili i za ovu zimu. U skladu sa iskustvom iz prethodnih godina u Lasti već postoje razrađeni planovi za slučaj pojave leda, većih količina snega ili stanja elementarne nepogode. Naravno da postoje, znači to je procedura koja se dugi niz godina primenjuje, nekih bitnih promjena ni u putnoj infrastrukturi, putne mreže nemamo, tako da su već sve kritične deonice vrlo dobro poznate. Ono što bih napomenuo da je pozitivno iskustvo iz prethodnih godina, to je da je unapređena saradnja sa ostalim javnim preduzećima opštine Obrenovac u smislu protoka informacija i saradnje na, da kažem, pre svega informisanju o kritičnim deonicama i preduzimanju mera u smislu prohodnosti i obavljanja saobraćaja na cijeloj teritoriji gradske opštine Obrenovac. U saobraćajnom preduzeću Lasta podsjećaju da se zimski red vožnje primenjuje od početka školske godine, s tim što će tokom zimskog raspusta biti ukinuti takozvani đački polasci.